U prvih 45 minuta oko 150 gledalaca nije imalo mnogo toga zanimljivog da vidije. U četvrtom minutu Đorđević se našao sam ispred Lukčevića, ali golman gostiju izlazi kao pobednik. U 60. minutu ekipa Sloge dolazi do vojstva. Nakon udarca iz ugla najbolje uskokuje Đorđević i to je 1-0 za domaće. Priliku da reši utakmicu prokockao je 15 minuta kasnije Ružičić. Na ovom meču odlični Plazinić nije postigao pogodak, ali je sjajno asistirao svojim saigračima. Kao u 81. minutu, kada Đorđević postiže svoj drugi gol za konačnih, Sloga Bane 2:0. Ta utakmica je završena, odigrana na jednom odličnom terenu. Dve ekipe podjednaka kvaliteta. Mislim da utakmica je bila stvarno dobra. Domaćin je imao više loptu posjedu, međutim, iz naših dve greške mi smo primili dva gola. Čestitam ekipi Sloge na zasluženoj pobedi. Moji igrači su pružili maksimum u ovom trenutku. Bili smo oslabljeni neigranjem 5-6 igrača, ali to nije problem Sloge. Tako da, zaista jedna fina utakmica, fair i korektna. Mislim da suđenje bilo kvalitetno i čestitam Slogi na zasluženoj pobedi i 3 boda. Pobedom u duelu sa ekipom Bana, fudbaleri Sloge su materializovali 3 boda osvojena u prošlom kolu u Novom Pazaru. Znali smo da će biti teško, nema lake utakmice. Svi igraju, svi se bore za bodove. Bane u nezavidnom položaju, 8 bodova na tabeli, mi 14 bodova, 3 boda sa strane, imale su težinu ako bi danas dobili Bana. Prvo poluvreme smo potrošili u jednoj rastrzanoj igri, neorganizovanoj, bez gotovo prave prilike za gol iz Đokićeve šanse u 15. 20. minuta. Drugo poluvreme smo napravili dve izmene, zamenili smo dva bonus igrača i uneli smo malo čvrstine, malo smo organizovanje napadali i tih šansi smo iskoristili od 5-6 izglednih prilika, 2, sasvim dovoljno za nova 3 boda i za mirnu jesen. Nakon ove pobjede, Požeški srpskoligaš se nalazi na 7. mjestu sa 17 osvojenih bodova. U narednom, 12. kolu, fudbaleri Sloge gostuju u Kragujevcu, gde se sastaju sa ekipom Šumadije 1903, koja zauzima 4. poziciju na tabeli sa 19 bodova.